Na svečanosti Univerziteta u Nišu treneru i aktuelnom selektoru košarkaške reprezentacije Srbije Svetislavu Kariju Pešiću uručeno je veliko priznanje. Dodeljena mu je titula počasnog doktora nauka. Ovo je prvi put da se na državnim fakultetima iz oblasti sporta dodeljuje ovakvo priznanje u Srbiji. Uz reči zahvalnosti na velikom priznanju Pešić je istakao da je velika čast i odgovornost biti proglašen za počasnog doktora nauka iz oblasti sporta. I to je bilo baš onako emotivno. Drago mi je što je moja supruga bila sa mnom ili pored mene kao i uvek. Ponosan sam naravno da sam dobio ovako veliko priznanje. Na neki način i prvi iz sveta sporta, što je sigurno jedno ogromno priznanje, ali kao i uvek priznanja su za nešto što se desilo, a ona i obavezuje u svakom smislu. I kad je u pitanju moj sport, i kad je u pitanju košarka, i kad je u pitanju sve što je vezano za košarku. Ceremoniji su prisustvovali osim gradonačelnika Pirota Vladana Vasića i Pešićeva desna ruka trener Oliver Kostić, koji je ove godine proglašen najboljim trenerom Litvanske prve lige. Prisustvovao je i direktor sportskog centra Pirot Nenad Đorđević, predsjednik košarkaškog kluba Pirot Bojan Ranđelović, novinar i publicista Boban Mitić, ali i mnogobrojne zvanice iz oblasti sporta i drugih sfera društva. Pešić je istakao da je motivacija važan segment sporta i da je neophodna i trenerima, ne samo sportistima. Još više će uticati na moju motivaciju za sve što nas očekaju u budućnosti, rekao bih, ali pre svega olimpijske igre. Tako da dolazi, ako baš nisam bio do kraja motivisan, evo sad ima još jedan razlog da se ta ukupna motivacija digne još na veći nivo. Kad se izgubi utakmica, neka da se naravno izgubi i pobedi, a kad se izgubi, obično vi novinari, pošto ne ulazite u dubinu poraza ili pobede, jer žurite da se javite vašim redakcijama, onda kažete, pa jeste, trener nije dovoljno motivisao ekipu i to je razlog ovako, to je razlog što se izgubila utakmica, a skoro nikada nisam mogao da vidim da ste napisali, a ko motiviše trenera, ili on živi od neke motivacije. E pa, ko motiviše trenera? Pa, trenera motivišu pre svega igrači u izvršavanju zadataka koje im on postavio. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić rekao je da je velika čast za sve Piroćance činjenica da je Svetislav Kari Pešić na predlog Fakulteta za fizičku kulturu postao počasni doktor Univerziteta u Nišu. Vasić je istakao da je saradnja sa Pešićem dugogodišnja i da zajedno rade između ostalog i na inicijativi da se otvori fakultet u Pirotu u sklopu Univerziteta u Nišu. Dodela titule počasnog doktora nauka Svetislavu Kariju Pešiću je najbolji mogući uvod u predstojeće aktivnosti povodom obeležavanja 70 godina košarke u Pirotu, koje ćemo imati ovog vikenda, kada će i omladinski stadion dobiti ime upravo po našem trofejnom stručnjaku, kojim se svi mi ponosimo, istakao je gradonačelnik Vasić na svečanosti.